Kupnja jednog od ovih automobila jamči vam da će vam vaš mehaničar svake godine slati božićne čestitke. Postat će vam najbolji prijatelj zahvaljujući vašem novcu. U 2026. marketing skriva trojanske konje dizajnirane da isprazne vaš bankovni račun nakon isteka jamstva. Danas razotkrivamo lažnu modernu pouzdanost analizirajući 13 najgorih modela na trenutnom tržištu. Ostanite do mjesta broj 1, jer je to vozilo s najviše dokumentiranih fatalnih elektroničkih kvarova u desetljeću. Počnimo. Auto broj 13, Nissan Rogue. Nissan Rogue se često predstavlja kao vrhunsko svestrano obiteljsko vozilo, ali iza njegovog prijateljskog izgleda krije se povijest sigurnosnih propusta koja bi trebala zabrinuti svakog vozača. Jedan od najalarmantnijih problema koje su prijavile tisuće korisnika je kritični kvar sustava za upravljanje motorom koji uzrokuje iznenadna gašenja dok je vozilo u punom pogonu. Zamislite da se vozite autocestom velikom brzinom i iznenada izgubite svu snagu motora, ostajući bez pomoći pri upravljanju i kočenju. Ovo nije izolirani incident, već nedostatak koji je doveo u pitanje reputaciju marke. Ovom sigurnosnom riziku pridodaje se neugodno i potencijalno toksično korisničko iskustvo zbog stalne prisutnosti benzinskih para unutar kabine. Mnogi vlasnici su prijavili da je miris goriva toliko jak da uzrokuje vrtoglavicu i mučninu, pretvarajući svako putovanje u muku. Kao da to nije dovoljno, Nissan Rogue i dalje je predvodnik problema s mjenjačem tipa CVT. Ovaj mjenjač je poznat po stalnom proklizavanju, metalnim zvukovima i nepravilnom ponašanju koje završava računom za zamjenu koji premašuje $5.000. Posebno trebate biti oprezni s modelima iz godina 2018. i 2023. jer oni predstavljaju najviše vrhunce nepouzdanosti u novijoj povijesti ovog modela. Auto broj 12, Jeep Grand Cherokee 4xE. Jeep Grand Cherokee 4xE savršen je primjer kako cijena od $60.000 ne jamči duševni mir. Ovdje se suočavamo s bolnim paradoksom. Vozilo koje se reklamira kao vrhunac ekološkog luksuza i terenskih sposobnosti, ali je bilo predmet višestrukih opoziva zbog vrlo stvarnog rizika od požara. Problem leži u njegovom složenom sustavu visokonaponskih baterija i kontrolnim modulima koji upravljaju hibridnom energijom. Kvar na ovim komponentama može generirati kratki spoj koji završava u plamenu, što je neprihvatljivo za automobil u ovom segmentu. Tehnička složenost ovog hibridnog sustava njegov je najveći neprijatelj na duge staze. Posjedovanje takvog vozila dok je tvorničko jamstvo na snazi može se činiti sigurnim, ali nakon što ta podrška nestane, vlasnik ostaje s elektroničkom arhitekturom toliko sofisticiranom da je vrlo malo neovisnih mehaničara može popraviti. Svaki senzor, svaka ćelija baterije i svaki komunikacijski modul između motora s unutarnjim izgaranjem i električnog sustava dio je urarskog mehanizma koji će vas, ako zakaže, prisiliti na plaćanje astronomskih iznosa. Grand Cherokee 4xE nije samo automobil. To je ekonomska presuda koja se polako izvršava svaki put kada sustav otkrije nepravilnost u svojoj zamršenoj energetskoj mreži. Auto broj 11, Ford Explorer. Ford Explorer je desetljećima bio stup tržišta sportskih korisnih vozila, ali noviji modeli okaljali su to nasljeđe nizom kvarova koji mogu pretvoriti ugodno putovanje u situaciju visokog rizika. Jedan od najkritičnijih nedostataka leži u elektroničkoj jedinici gasa. Brojni vozači prijavili su iznenadni gubitak snage ili ono što tehničari nazivaju vakuumom u odzivu. Pokušavate se uključiti na brzu cestu ili pretjecati, a pritiskom na papučicu vozilo jednostavno ne reagira nekoliko sekundi vitalnih za sigurnost. Ovo nepravilno ponašanje elektroničkog sustava upravljanja motorom izazvalo je duboko nepovjerenje među korisnicima, koji se više ne osjećaju sigurno za volanom. Ovom elektroničkom problemu pridodaje se strukturna slabost u srcu vozila. Motori EcoBoost koji obećavaju ravnotežu između snage i uštede goriva skrivaju mehaničku zamku u dizajnu pumpe za vodu.
Umjesto da se nalazi na vanjskoj strani motora kao u većini logičnih dizajna, ova pumpa je smještena unutra. Ako pumpa zakaže ili procuri, rašladna tekućina se miješa izravno s motornim uljem, uzrokujući katastrofalan kvar koji u većini slučajeva zahtijeva potpunu zamjenu pogonskog stroja. To je težak popravak koji lako može koštati $7.000 ili $8.000. Kao da to nije dovoljno, Explorer pati od estetskog problema koji završava kao financijski. Boja teži preranom stvaranju mjehurića i ljuštenju, posebno na aluminijskom poklopcu motora, što uništava preprodajnu vrijednost vozila koje ionako brzo gubi na vrijednosti. Auto broj 10, BMW X5. Ako uđete na bilo koji portal za prodaju rabljenih automobila, primijetit ćete neobičan uzorak kod BMW-a X5. Vidjet ćete desetke jedinica starih tek 3 ili 4 godine sa sumnjivo niskom kilometražom koja se kreće između 30.000 i 45.000 kilometara. Pitanje koje si svaki inteligentni kupac mora postaviti je zašto bi se itko htio riješiti tako sposobnog luksuznog vozila u tako kratkom vremenu. Odgovor se nalazi u točnom trenutku kada tvorničko jamstvo istječe. BMW X5 je čudo njemačkog inženjerstva dok sve radi, ali je rupa bez dna za troškove kada senzori počnu zakazivati. Vlasnici često prijavljuju probleme s pregrijavanjem koji se pojavljuju niotkuda, povezani sa sustavima hlađenja sastavljenim pretjerano od plastičnih dijelova koji se ispeku na toplini motora. Osim toga, električni sustav kao da su opsjeli digitalni duhovi. Od zaslona koji ostaju crni do električnih sjedala koja se sama pomiču ili upozorenja o kvaru motora koja se pojavljuju i nestaju bez logičnog objašnjenja. BMW X5 je automobil visokog održavanja koji zahtijeva vrlo dubok novčanik kako bi se održao u optimalnom stanju. Granica od 50.000 km obično označava kraj medenog mjeseca i početak financijske propasti za drugog vlasnika, koji prekasno otkriva da su troškovi popravka proporcionalni izvornoj cijeni vozila od $100.000, a ne njegovoj trenutnoj vrijednosti na tržištu rabljenih. Auto broj 9. Nissan Altima. Nissan Altima prolazi kroz ono što bismo mogli nazvati krizom identiteta u segmentu limuzina srednje veličine. Bilo je vrijeme kada je ovaj automobil bio izravni konkurent Toyota Camry i Honda Accord, ali danas je zaostao zbog mehaničke izvedbe koja daje prednost smanjenju troškova nad trajnošću. Jedna od najnižih točaka u njegovoj novijoj povijesti nalazi se u modelu iz 2018. godine. Korisnici iz ovog razdoblja dokumentirali su probleme s naglim ubrzanjem i intenzivnim vibracijama koje se prenose na cijelu kabinu kada vozilo postigne brzine na autocesti. Ove vibracije obično nisu problem balansiranja guma, već simptom nečeg mnogo ozbiljnijeg u pogonskom sklopu. Ponovno se susrećemo sa zloglasnim mjenjačem CVT marke Nissan koji u Altimi pokazuje ekstremnu osjetljivost čak i ako se program održavanja slijedi do u detalje. Ovaj mjenjač je sklon pregrijavanju i ubrzanoj degradaciji tekućine što uzrokuje gubitak odziva automobila ili njegovo izravno ostajanje u neutralnom položaju u opasnim raskrižjima. To je vozilo koje može izgledati moderno i nuditi udobnu unutrašnjost s puno tehnologije za pomoć vozaču, ali mehanički i dalje vuče grijehe arhitekture koja se pokazala nepouzdanom na duge staze. Kupnja Altime danas znači ignoriranje upozorenja milijuna vlasnika koji su se morali nositi s pokvarenim mjenjačima mnogo prije nego što su dosegli 100.000 km uporabe. Auto broj 8. Chrysler Pacifica. Chrysler Pacifica predstavljena je kao ponovno izumljivanje minivana, vozilo prepuno luksuza i tehnologije s plug-in hibridnom varijantom koja je obećavala neviđenu učinkovitost u svom segmentu. Međutim, ispod te elegantne i funkcionalne karoserije krije se jedan od najalarmantnijih sigurnosnih problema u posljednjem desetljeću. Rizik od požara u hibridnom sustavu dokumentirana je stvarnost koja je navela tvrtku da izda masovne opozive, upozoravajući vlasnike da ne pune svoja vozila i da ih parkiraju daleko od zgrada ili drugih automobila.
Zamislite na trenutak tjeskobu oca ili majke koji prevoze 5 ili 6 djece, znajući da postoji unutarnji kemijski kvar u ćelijama baterije, koji može izazvati nekontrolirani požar u nekoliko sekundi. Ovo nije jedini kritični kvar koji vreba Pacifiku. Mnogi korisnici doživjeli su potpuna gašenja tijekom vožnje autocestom. Odjednom se instrument ploča gasi, servo upravljač postaje težak i motor prestaje reagirati, ostavljajući vozača prepuštenog sudbini usred gustog prometa. Odgovor servisnih centara često je poražavajući. Zbog složenosti elektroničke arhitekture i integracije visokonaponskog sustava, proračuni za popravak mogu lako doseći $10.000. To je razoran financijski udarac za svaku obitelj koja je kupila ovo vozilo tražeći udobnost i uštedu, a sada se suočava sa strojem koji nije siguran za vožnju i čija je preprodajna vrijednost pala zbog opravdanog straha kupaca rabljenih vozila. Auto broj 7. Jeep Wrangler 4xe. Jeep Wrangler je ikona slobode i avanture, ali verzija 4xe, koja je plug-in hibridna varijanta, predstavlja potpuni neuspjeh avanture marke prema ekološkom. Jeep je pokušao kombinirati legendarnu terensku sposobnost s modernom i ekološki prihvatljivom motorizacijom, ali rezultat je bio stalni niz kvarova na ugrađenim punjačima i toplinskom upravljanju baterijama. Entuzijasti koji su kupili ovaj model za istraživanje udaljenih staza otkrili su da električni sustav zakazuje u najnepovoljnijim trenucima, ostavljajući vozilo u zaštitnom načinu rada koji drastično ograničava snagu. Učinkovitost ovog sustava je nikakva u hladnim klimama. U regijama gdje temperature padaju ispod točke smrzavanja, motor s unutarnjim izgaranjem mora stalno raditi kako bi zagrijao bateriju, poništavajući bilo kakvu korist od uštede benzina, za koju je klijent platio znatnu nadoplatu prilikom kupnje. Osim toga, tjeskoba zbog pregrijavanja je stalna. Čini se da sustav hlađenja paketa baterija nije na visini zahtjeva grube uporabe, što uzrokuje stalna upozorenja na instrument ploči. To je kotrljajuća kontradikcija. Vozilo dizajnirano za avanturu koje vas drži vezanim uz blizinu specijalizirane radionice, jer su njegove elektroničke komponente previše krhke za stvarni život. Promatrajući ove slučajeve, postaje jasno da postoji obrazac zastarjelosti koji nije uvijek namjeran, ali je izravan rezultat požurivanja proizvoda na tržište bez potrebnih testova trajnosti. Vidimo kako marke s povijesnim prestižem žrtvuju dugoročnu pouzdanost zbog trenutnih prodajnih brojki i tehnološkog marketinga. Ako mislite da su problemi s minivanovima i hibridnim terencima ozbiljni, pripremite se za ono što dolazi. Preostala vozila na našem popisu ne samo da su nepouzdana, već se smatraju glavnim uzročnicima računa u radionicama. To su strojevi dizajnirani na takav način da njihov normalan rad neizbježno dovodi do potpunog mehaničkog kolapsa, koji će isprazniti vaš bankovni račun. Auto broj 6, Chevrolet Silverado i GMC Sierra. Kamioneti pune veličine General Motorsa, Chevrolet Silverado i GMC Sierra omiljeni su radni alati milijuna ljudi, ali skrivaju fatalni nedostatak u svojim V8 motorima od 5,3 i 6,2 litara. Katastrofa je usredotočena na sustav aktivnog upravljanja gorivom poznat kao AFM. Ovaj sustav deaktivira cilindre radi uštede goriva, ali mehanička izvedba je manjkava. Podizači ventila ili lifteri teže kolapsu ili blokiranju zbog problema s tlakom ulja i dizajnom komponenti. Kada se to dogodi, motor počinje zakazivati i ispuštati alarmantne metalne zvukove i u mnogim slučajevima ostaci metala uništenog podizača putuju cijelim sustavom podmazivanja, uništavajući bregasto vratilo i druge unutarnje komponente. Popravak ovog kvara zahtijeva rastavljanje velikog dijela motora, a trošak obično premašuje $4.000 za svaku stranu glave motora. Najfrustrirajuće je što General Motors nije ponudio konačno rješenje i mnogi vlasnici su pretrpjeli ovaj kolaps nedugo nakon isteka jamstva, čak i uz strogo održavanje svakih 5.000 km. Ovoj drami s motorom pridodaje se mjenjač s 10 brzina razvijen u suradnji s Fordom, koji pokazuje nagle promjene, proklizavanje i povremeno potpuni kvar pretvarača zakretnog momenta.
Imati modernu Silveradu ili Sieru znači živjeti sa stalnim strahom da će se pri bilo kojem kretanju na semaforu motor odlučiti samo uništiti, pretvarajući vaš radni alat u beskoristan i iznimno skup metalni spomenik za obnovu. Auto broj 5. Land Rover Range Rover. Range Rover je vrhunski simbol britanskog luksuza i profinjene terenske sposobnosti, ali za svakog neovisnog mehaničara on je rudnik zlata za stalne popravke. Najpoznatiji i najstrašniji problem je njegov sustav zračnog ovjesa. Iako nudi glatku vožnju kao da putujete na oblaku, ovi zračni jastuci i njihovi pripadajući kompresori imaju alarmantno kratak vijek trajanja. Kada sustav zakaže, obično to čini na katastrofalan način, ostavljajući vozilo nagnuto na jednu stranu ili potpuno pripijeno uz tlo, onemogućujući vožnju. Zamjena originalnih komponenti za vraćanje visine vožnje može lako koštati $5.000, a najgore je što nema jamstva da će novi dijelovi trajati dulje od prethodnih. Tome se pridodaju kritični problemi u V8 motorima, posebno u pogledu razvodnih lanaca. Plastične vodilice koje drže ove lance sklone su preranoj degradaciji, dopuštajući lancu da preskoči i uzrokuje unutarnji sudar između ventila i klipova, što rezultira potpunim uništenjem pogonskog stroja. To je vozilo koje gubi 70% vrijednosti u samo 5 godina, jer tržište rabljenih vozila savršeno zna da je održavanje Range Rovera izvan jamstva brz način za odlazak u bankrot. Tko kupi jedan od ovih rabljenih za djelić njegove izvorne cijene, ubrzo otkriva da su troškovi održavanja i dalje oni za automobil od $120.000. Auto broj 4. Jaguar F-Pace. Jaguar je pokušao iskoristiti groznicu luksuznih kamioneta s modelom F-Pace, ali je sa sobom donio sve električne duhove koji marku progone desetljećima. Čini se da ovo vozilo ima elektroniku s vlastitim životom. Vlasnici često izvještavaju da se zasloni zamrzavaju, audio sustav prestaje emitirati zvuk bez očitog razloga, a sustavi pomoći vozaču izbacuju upozorenja o pogreškama koja nestaju i ponovno se pojavljuju poput duhova u stroju. Problem je u tome što dijagnosticiranje ovih kvarova zahtijeva softverske alate koje posjeduje samo ovlašteni zastupnik, a cijena rada u tim ustanovama obično se kreće oko $150 po satu. Mjenjač koji isporučuje tvrtka ZF, koji je obično vrlo pouzdan u drugim markama, čini se da ima nepravilnu kalibraciju u Jaguaru, uzrokujući trzaje i osjećaj nedostatka komunikacije između motora i kotača. Infotainment sustav je još jedna stalna točka loma, spor je i sklon ponovnom pokretanju dok koristite navigaciju u kritičnim trenucima. To je vozilo prekrasno za promatranje i uzbudljivo za vožnju kada sve radi, ali ti trenuci harmonije su rijetki u usporedbi s tjednima koje može provesti u radionici, čekajući elektronički modul koji mora biti poslan iz Engleske. Mehanička noćna mora F-Pace-a proteže se i na njegov sustav hlađenja, koji koristi plastične cijevi koje teže preranoj kristalizaciji pod ekstremnom toplinom motora. Kada ti spojevi popuste, rašladna tekućina se raspršuje po električnim komponentama, uzrokujući kratke spojeve koji mogu koštati više od $4.000 samo u ožičenju. Tome se pridodaje da je amortizacija ovog modela jedna od najagresivnijih u luksuznom segmentu, gubeći do 60% svoje vrijednosti u prve 4 godine. Kupnja rabljenog je u biti stjecanje mjesečne pretplate na servisnu radionicu, gdje dijagnoze senzora kisika ili kvarova na stražnjem diferencijalu postaju ponavljajući troškovi koji iscrpljuju bilo koji bankovni račun. To je elegantna mačka koja duboko grebe džep onoga tko je pokušava održavati nakon isteka tvorničkog jamstva. Auto broj 3. Volkswagen Taos. Dolazak Volkswagena Taos na tržište dočekan je s entuzijazmom, ali se brzo pretvorio u glavobolju za servisne odjele. Motor od 1,5 litara s turbopunjačem pokazao je zabrinjavajuću povijest pukotina u bloku motora. To nije mali kvar. Radi se o poroznosti metala koja omogućuje curenje rašladne tekućine u unutrašnjost komora za izgaranje ili u ulje.
To ne uzrokuje samo iznenadna pregrijavanja, već može potpuno uništiti motor ako se ne otkrije na vrijeme. Vidjeti vozilo s manje od 20.000 km koje zahtijeva potpunu zamjenu motora nešto je što je ozbiljno narušilo reputaciju čvrstoće njemačke marke. Osim toga, mjenjač s dvostrukom spojkom poznat kao DSG i dalje je slaba točka u uvjetima gustog prometa. Spojke teže preranom trošenju, a trošak zamjene zajedno s kalibracijom softvera je izuzetno visok. Korisnici javljaju da mjenjač postaje nepravilan i gubi karakterističnu glatkoću, što se očituje u neugodnim vibracijama pri kretanju s mjesta. Šteta je što je vozilo s tako funkcionalnim dizajnom i tako uravnoteženim upravljanjem opterećeno mehaničkim komponentama koje se ne čine spremnima za zahtjeve svakodnevne uporabe u stvarnim gradskim uvjetima. Auto broj 2, Hyundai i Kia s motorom 2.0. Južna Koreja je mnogo napredovala u dizajnu, ali motor od 2.0 desetinka litara koji pokreće ogroman broj modela Hyundaia i Kia bio je protagonist jednog od najvećih skandala s pouzdanošću u novijoj povijesti. Središnji problem je pretjerana potrošnja ulja koja počinje tiho. Zbog metalnih ostataka iz proizvodnje koji blokiraju kanale za podmazivanje, ležajevi klipnjača se troše dok motor ne počne emitirati ritmičko kucanje koje prethodi potpunom kvaru. U mnogim slučajevima to trošenje stvara toliko topline da se motor spontano zapali čak i kada je vozilo parkirano i ugašeno. Stres nakon jamstva za vlasnike ovih automobila je ogroman. Iako su marke na nekim tržištima produžile jamstva zbog kolektivnih tužbi, mnogi vlasnici ostaju izvan tih pogodnosti zbog pravnih tehnikalija. Saznanje da vozite automobil koji bi se mogao ugasiti usred zavoja ili, još gore, zapaliti s vama unutra, stvara nepovjerenje koje nikakva količina zaslona osjetljivih na dodir ili lijepih završnih obrada ne može kompenzirati. Broj motora koje su ove marke zamijenile u posljednjih 5 godina je astronomski i ostaje podsjetnik da štednja na procesima čišćenja na montažnoj traci može koštati milijarde dolara u odštetama i popravcima. Auto broj 1, Fiat 500L. Stigli smo do vozila koje se mnogi stručnjaci i korisnici slažu označiti kao najgore od svih zbog jedinstvene kombinacije mehaničkih kvarova, materijala niske kvalitete i devalvacije koja graniči s apsurdnim. Fiat 500L savršen je primjer kako ne proizvoditi obiteljsko vozilo. Njegov glavni grijeh je mjenjač s dvostrukom spojkom koji se pokazao neispravnim na 30.000 km uporabe. Vozači doživljavaju potpuni gubitak trakcije u trenucima ubrzanja, što manevar uključivanja u promet pretvara u situaciju života ili smrti. Trošak popravka ovog mjenjača je nesrazmjeran u usporedbi s ukupnom vrijednošću automobila. Unutarnji materijali 500L čine se biorazgradivima u najgorem smislu te riječi. Plastika postaje ljepljiva od topline, ručke na vratima se lako lome, a sjedala gube potporu u vrlo kratkom vremenu. Elektronika je jednako katastrofalna, s lampicama upozorenja koje svijetle kao božićno drvce bez stvarnog razloga. Zbog ove reputacije mehaničke noćne more, amortizacija je rekordna. Vlasnik koji je kupio ovaj automobil nov, samo 3 godine kasnije otkriva da njegovo vozilo vrijedi manje od polovice onoga što još uvijek duguje banci. To je začarani krug duga i popravaka koji pretvara Fiat 500L u neprikosnovenog pobjednika ove liste automobilske sramote. Analizirajući ove slučajeve, postaje očito da cijena na etiketi ili prestiž logotipa nisu jamstva trajnosti. Obrazac je jasan, pretjerana složenost bez odgovarajućih ispitivanja i smanjenje troškova u vitalnim unutarnjim komponentama glavni su sastojci mehaničke katastrofe. Prije nego što angažirate svoje financije u kupnji ove veličine, od vitalnog je značaja provesti dubinsko istraživanje. Konzultiranje baza podataka Nacionalne uprave za sigurnost cestovnog prometa, poznate kao NHTS, a po kratici na engleskom, može otkriti povlačenja s tržišta i pritužbe potrošača koje reklamne agencije nikada neće spomenuti.